strpljenjem očekuju čas kada će se svečano zakljati da će slediti put naše partije, ideje, budžetita i čuvati tekovine naše revolucije.
Thank you.
Savjeza boraca, drug Miloradović Milan. Sada konferencije za socijalističko vaspitanje u Ligu Odeci, drugarica Marica Stojiljković. Predsjednik Skupštine opštine, potpredsjednik Skupštine opštine, drug Pera Makuljević. Predsjednik izvršnog savjeta Skupštine opštine, drug Lukaš. Svake godine, zajedno sa ostalim predstavnicima društveno-političkih organizacija, na određen način obeležavamo u okviru proslave Dana Republike, taj prijem koji uvek, već nekoliko godina, to vršimo u našoj opštini. Predsjednik omladine je u svom govoru rekao nekoliko obaveza koje stoji pred vas Milomira. Ja vam čestitam Dan Republike i želim mnogo uspeha u vašem učenju i uspeha u radu ostalih prosvetnih radnika i radnih drugova narednog perioda. Čekaj,